Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Srđan Krstić, u prvom dnevniku donosim. U Banja Luci se održava međunarodna konferencija o pravosuđu. BH gradovi u crvenom, vazduh najzagađeniji u Zenici, Banja Luci i Sarajevu. Svjetski lideri okupljaju se u Rimu, gdje se ovog vikenda održava summit Grupe 20. Futsaleri Mostar SG Staklorada igraju odlučujuću utakmicu za plasman u narednu rundu Lige šampiona. Nekoliko bosansko-hercegovačkih gradova od jutros je u crvenom, pokazuju podaci objavljeni na web stranici Ekoakcije. Vazduh je najzagađeniji u Zenici, Banja Luci i Sarajevu. Prema aplikacijama koje pružaju informaciju o tome koliko je vazduh zagađen u gradovima širom svijeta, u bosansko-hercegovačkim gradovima je među najzagađenijim. Ovakav vazduh posebno je opasan za zdravlje plućnih i srčanih bolesnika, trudnica, djece i starijih osoba. Boravak na otvorenom potrebno je izbjegavati, ako je neophodan, potrebno ga je smanjiti na najmanju mjeru. Vazduh širom Bosne i Hercegovine je danima zagađen, što je posebno izraženo u jutarnjim i večernjim časovima. Udruženje građana Put pravde u saradnji sa Udruženjem Pravda za Davida i svu djecu u Bosni i Hercegovini organizuju u Banja Luci treću međunarodnu konferenciju Antikorupciona kampanja i podizanje svijesti javnosti o radu tužilaštva u Republici Srpskoj. Događaj prati naš Ljubiša Davidović. Tako je, u Banja Luci u toku treća međunarodna konferencija pod nazivom Antikorupcijska kampanja i podizanje svijesti javnosti o radu tužilaštva u Republici Srpskoj. Organizatori ovog skupa su Udruženja građana Put pravde i Pravda za Davida, koja su uradila jedno kvantitativno i kvalitativno istraživanje. Cilj ovog istraživanja je bio da se utvrdi nivo poznavanja rada tužilaštva, institucionalnog povjerenja i percepcije o korupciji u ovoj instituciji, naravno sve sa akcentom na predmet ubistva Davida Dragičevića i rad tužilaštva konkretno na ovom predmetu, odnosno tom prilikom je rečeno da za 3 godine nije sprovedena nikakva istraga kako bi se rasvijetlio ovaj slučaj i otkrili počinioci i naručioci ovog monstruoznog zločina. Na samom početku skupa prisutnima se obratio Davor Dragičević, koji je podsjetio onako hronološki šta se sve dešavalo od samog pronalaska tijela i tako dalje. Davor Dragičević je kazao da je podsjetio na njegov prvi sastanak sa glavnim republičkim tužiocem u to vrijeme, Želimirom Lepirom. On je rekao da je taj prvi sastanak bio ujedno i posljednji i ujedno taj sastanak je značio kao i početak i kraj saradnje sa tužilaštvom u Republici Srpskoj. Predlažem da poslušamo uvodno obraćanje prisutnima Davora Dragičevića. Ako osjetimo svi mi da opet neko zloupotrebljava naše povjerenje, mogu vam sa sigurnošću reći da naš odgovor neće biti kao do sad. Bit će mnogo žešći, nije ovo 2018. godine decembar, da se otac i članovi grupe Pravda za Davida kao životinje proganjaju centrom Banja Luke, da ih se hapsi, maltretira i da se prijeti fizičkom likvidacijom. Našim trudom, zalaganjem, naravno s pomoć ljudi koji stali za nas, Evropske unije, gospodina Larsona i svih ostalih, postigli smo ovo gdje smo sad, da sam se ja mogu vratiti, da sam ovdje, nazovimo sad, slobodan. Samo da podsjetimo, Davor Dragičević prije nekoliko dana vratio se u Bosnu i Hercegovinu nakon što je 8. septembra okružno tužilaštvo u Banja Luci donijelo naredbu o obustavi istrage protiv njega zbog krivičnog djela ugrožavanja sigurnosti Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragana Lukača, koju je protiv njega podnio sam ministar Lukač. Toliko u ovom javljanju iz Banja Luke studio. Za dnevnik se javio Ljubiša Davidović. U Zenici zasjeda glavni odbor SDP-a. Na dnevnom redu su između ostalog izmjene izbornog zakona. Ova partija trebalo bi da zauzme stav i iznese zvanično saopštenje o ponudi koju je ranije objavila SDA.
SDA je ranije najavila da će pozvati sve probosanske partije koje imaju poslanike u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine da zauzmu čvrst zajednički stav o izbornim reformama i izmjenama Ustava Bosne i Hercegovine. Dakle, SDP je opozicija vlasti, a neće biti nikad opozicija države Bosne i Hercegovine, borbi za institucije države Bosne i Hercegovine, ustavno pravni poredak i uređenje. SDP ostaje na onim principima, mi smo spremni i za indirektan i za direktan izbor članova prijestora, ne može biti nikakvo asimetrično rješenje. SDP insistira na rješavanju pitanja nadležnosti domova naroda, podržavamo princip brisanja etničke pripadnosti, ne prihvatamo priču o dvije izborne. Svjetski lideri okupljaju se u Rimu gdje se ovog vikenda održava summit grupe 20 najrazvijenijih zemalja svijeta. Na stolu su goruće teme borba protiv COVID-a, prevazilaženje ekonomske krize izazvane pandemijom i mjere za sprječavanje klimatskih promjena. U nacrtu zajedničkog dokumenta navodi se kako će čelnici G20 podržati ideju da se sa 300 na 100 dana skrati rok farmaceutskim tvrtkama za razvoj cjepiva, lijekova i testova. Predsjednici Rusije i Kine ne dolaze u Rim, već će se obratiti putem videolinka. Svjetska zdravstvena organizacija je uoči samita apelirala na čelnike najrazvijenijih zemalja da financiraju plan za ravnopravnu distribuciju cjepiva, testova i lijekova protiv COVID-a. Nakon što je Europski parlament objavio da je Europsko povjerenstvo tužio Europskom sudu pravde zbog neuspjeha primjene mehanizma vladavine prava u slučaju Poljske, iz povjerenstva su odgovorili kako je ta regulativa već u primjeni. Upozorenje je stiglo zbog Poljske koja je početkom godine usvojila izmjene zakona o pravosuđu koje nisu sukladne sa EU zakonodavstvom. Europski sud pravde je ovog tjedna po tužbi Europskog povjerenstva presudio kako Poljska, sve dok ne izmjeni problematične zakone, mora povjerenstvu plaćati 1 milijun eura dnevno. Poljski zastupnici odobrili su brzu izgradnju zida vrijednog 402 milijuna dolara na granici s Bjelorusijom u nastojanju da zaustave sve veći priliv migranata. Za realizaciju ovog plana na prijedlog vlade, koji podrazumijeva izgradnju zida sa senzorima pokreta, nakon jučerašnje potvrde u parlamentu, potrebno je još samo odobrenje predsjednika Andrzeja Dude. Poljska i druge zemlje Europske unije optužuju bjeloruskog predsjednika Aleksandra Lukašenka kako ohrabruje i pomaže migrante s Bliskog istoka i Afrike da traže ulazak u Europsku uniju preko njihovih granica s Bjelorusijom. SAD su pozvale sudanske vođe Puča da se uzdrže od nasilja prema mirnim prosvjednicima uoči današnjih planiranih prosvjeda. Protivnici državnog udara pozvali su na masovne prosvjede. Najmanje 11 prosvjednika ubijeno je u sukobima sa sigurnosnim snagama ovog tjedna, a stanovnici strahuju od konačnog obračuna. Prethodnog dana u Bosni i Hercegovini je registrovano 675 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Od posljedica zaraze u istom periodu preminulo je 18 osoba. Od početka pandemije u Bosni i Hercegovini od koronavirusa do sada umrlo 11.337 osoba. Od ponedjeljka se građani Bosne i Hercegovine mogu vakcinisati i Moderna vakcinama. Zavod za javno zdravlje Federacije Bosne i Hercegovine primio je 43.180 doza ovog proizvođača kao donaciju Republike Hrvatske. Vakcine su dobile pozitivan nalaz Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine. Na teren će biti poslano 15.000 doza ove vakcine. Američka agencija za hranu i lijekove odobrila je korištenje Pfizerove vakcine protiv koronavirusa za djecu uzrasta od 5 do 11 godina. Zakazana je sjednica savjetodavnog odbora za reviziju pedijatrijskih doza sljedeće sedmice i očekuje se da će ih brzo staviti u distribuciju. Kompanija je saopštila da je njena mala doza vakcine za djecu koja predstavlja trećinu doze koja se daje odraslima više od 90% efikasna u prevenciji simptomatske infekcije. Također navedeno da djeca dobro podnose vakcinu. Futsaleri i Mostar SG Staklorada večeras igraju odlučujuću utakmicu za plasman u narednu rundu Lige šampiona. Našem timu bi trijumf protiv holandskog Hovokuba sigurno značio i put u elitnu rundu ovog takmičenja, ali i eventualni remi bi mogao da bude dovoljan za prvo mjesto u grupi. U redovima našeg šampiona vjeruju da mogu da naprave taj korak i još jednom da omoguće Bosni i Hercegovini da ima ekipu u elitnoj rundi Lige šampiona.
Susret se igra u Jablanici i počinje u 20 časova. Podsjećamo da je Mostar u prvom kolu remizirao sa finskim predstavnikom 1-1 da bi nakon toga savladao šampiona Moldavije sa 9:3. A naredna tri dana igraju se utakmice 15. kola MTEL Premier Lige Bosne i Hercegovine u fudbalu. Sarajevo i Rudar Prijedor igraju danas, a 4 meča su sutra na rasporedu. Sastaju se Tuzla City Leotar, Velež Radnik, Borac Posušje i Široki Brijeg Sloboda. Derbi kola se igra u ponedjeljak kada će snage odmjeriti Željezničar iz Rinski. Ljetno računanje vremena završava se u noći na nedjelju 31. oktobra u 3 časa i počinje zimsko računanje, što znači da se kazaljka na satu mora vratiti 1 čas unazad, odnosno sa 3 na 2 časa. Vraćanjem na zimsko računanje vremena sunce će ranije izlaziti, ali i zalaziti, pa će dani imati manje svjetla u popodnevnim časovima. U noći kada se vraćaju kazaljke, ljudi će moći spavati 1 čas duže. Iako je Evropska komisija još prije 3 godine predložila da se ukine sezonsko pomicanje sata, to se još nije dogodilo jer se države članice o tome još nisu dogovorile. I to bi bilo sve u prvom dnevniku. Hvala na pažnji. Doviđenja.